Kaptol Boutique Cinema vam predstavlja Trash Chic specijal 22. studenog uz predpremijeru misterioznog filma Nož u leđa. U napetom zapletu sudjeluju Daniel Craig, Jamie Lee Curtis, Don Johnson, Chris Evans i mnogi drugi. Očekuju vas i pokloni naših partnera, pića dobrodošlice i iznenađenja u Bau baru. Ne propustite misterioznu predpremijeru 22. studenog. Budite Trash Chic. Više informacija na kaptolcinema.hr.